Tuzlanci svečano obilježen dan općine. Drva prerađivači iz Tuzlanskog kantona godišnje izvoze robu u vrijednosti od oko 60 miliona maraka. Općina Živinice je druga u Tuzlanskom kantonu po proizvodnji mlijeka. Od naredne školske godine nova zanimanja za srednjoškolce u Tuzlanskom kantonu. Gimnazija informacionih tehnologija i stomatološki tehničar. Behrambegova medresa u Tuzli gradi paviljon za smještaj učenica. Vrijeme sutra, prije podne sunčano, poslije podne oblačno uz lokalni pljuskovi i grmljavinu. Dobro vam večer. Svečano je danas bilo u Gračanici gdje je obilježen dan ove općine. Održano je više manifestacija u kojima su učestvovale sve škole, dječje obdanište, većina sportskih klubova i udruženja. Upriličena je i svečana sjednica na kojoj su uručena općinska priznanja te otvorena novosagrađena fabrika obuće SLT Enterprise. Brojne delegacije položile su cvijeće na spomen obilježja. Centralno spomen obilježje odbrambeno-oslobodilačkog rata 92-95. te na partizanski spomenik i spomen bistu Josipa Broza Tita. Na svečanoj sjednici općinskog vijeća o onome što je urađeno od prošlog 2. juna govorio je načelnik općine Nusret Helić. Sve što radimo u Gračanici šalje sliku jedne drugačije Bosne i Hercegovine. Sliku zemlje koja ima potencijal i koja je sposobna stvarati ambijent za bolji život svojih građana, naročito mladi ljudi. Na svečanoj sjednici su uručena općinska priznanja zaslužnim kolektivima i pojedincima. Zlatne plakete općine uručene su javnom preduzeću Komus i kompaniji Poli. Zlatne značke općine uručene su Azri Sakić, Osmanu Ađemoviću i Vesimu Šerbečiću. Posebno priznanje počasni građanin pripalo je Jakubu Skalniku, ambasadoru Republike Češke u BiH. Čestitke za dan općine su uputili brojni zvaničnici, a prisutnima su se obratili ambasadori u BiH, Francuske i Crne Gore i predsjednik općine Pljevlja sa kojom je Gračanica bratimljena. Za francuskog ambasadora je zaista izuzetno lijepa čast i lijepa prilika da pozdravi 20-godišnju uspješnu saradnju između ova dva grada, koja je primjer bosanske i francuske saradnje. Žargonski kažem da je Gračanica u Bosni i Hercegovini gola Evropa. Po svim linijama i razvoja, međuljudskih odnosa i kvaliteta života. Želim da u tom pravcu i nastavite i da u buduće rukovodstvo opštine i svi drugi faktori rade na dobrobit građana. I ovaj put sam se uvjerio, kao i prethodni puta kad sam bio u Gračanici, da se radi o jednoj nevjerovatnoj kombinaciji želje za razvojem, misleći prije svega na vašu preduzimljivu lokalnu upravu koja očito brzim i praktičnim rješenjima stvara uslove za razvoj grada, za razvoj privrede, za razvoj infrastrukture. Na pozornicu je izašla i uspješna gračanička mladost, najbolji učenici osnovnih i srednjih škola i najbolji sportaši. Uz dan općine svečano je otvorena nova fabrika za proizvodnju obuće firme SLT Enterprise, fabrika u kojoj je zaposleno 110 radnika i koja proizvodi obuću u cijelosti namijenjenu izvozu. Sinoć je organizovan koncert u centru grada i veličanstveni vatromet. Uz dan općine organizovana su brojna sportska takmičenja, između ostalog ulične trke učenika osnovnih i srednjih škola, košarkaški turnir za djevojčice, odbojkaški turnir za djevojčice i omladinski šahovski turnir. Bosna i Hercegovina je u prvom kvartalu ove godine izvezla namještaja, posteljine, madraca i sličnih proizvoda u vrijednosti većoj od 300 miliona maraka. Prosječni mjesečni izvoz premašio je 100 miliona, što predstavlja novi rast u odnosu na prošlu godinu koja je bila rekordna. Industrija namještaja jedna je od najbrže rastućih grana u Bosni i Hercegovini, ali proizvođači i dalje teško dolaze do sirovina.
Finalni proizvođači drveta iz Tuzlanskog kantona izvoze robu, uglavnom namještaj, ukupne vrijednosti oko 60 miliona maraka godišnje. Najviše izvoze u Njemačku, Italiju, Austriju i druge evropske zemlje, kao i zemlje okruženja poput Srbije i Hrvatske. Manji dio sirovina nabavljaju u Bosni i Hercegovini, a ostatak su prinuđeni uvoziti. Kažu da bi mogli ostvariti veće rezultate kada bi imali bolje uslove za to. Osnovni problem je nedostatak zakona u šumama. To je ključni problem. I problem je raspodjela sirovine. Znači, drveta ima sasvim dovoljno, no nažalost ono se izvozi u poluproizvodima, u dahci, u elementima i tako dalje. Ne favorizuju se finalni proizvođači. To je ključni problem razvoja drvne industrije u federaciji, celokupno u državi BiH. Mi treba da uvezemo sirovinu, u stvari uvozimo recimo iz najjače evropske zemlje Njemačke, Daspo, znači sirovinu, i od nje pravimo finalni proizvod i izvozimo ga u Evropsku uniju kao finalni, gdje zarađujemo onaj profit, gdje imamo profit. Znači, i toliko je ta cijena nazidana i toliko tu ima anomalija da mi kao finalna proizvodnja nemamo nikakvih mogućnosti. Čak morali smo ići na to da stavimo u funkciju Brentu, kao, da imamo kao primarni onaj prerađivač drveta da bi mogli da učestvujemo na određenim licitacijama. Drvna industrija je u 2017. godini bilježila rekordan izvoz. Ono što predstavlja ozbiljan problem jeste da unutar ovog sektora imamo i dalje 60% izvoz drveta i drvenih dijelova, dok je recimo izvoz namještaja i elemenata namještaja na 40%. Mi moramo raditi na tome da smanjimo ovu razliku, odnosno da je što manje izvoz drveta i drvenih elemenata, a da se poveća namještaj, jer samo na ovaj način možemo ostvariti veću vrijednost naših proizvoda. Pokrivenost Bosne i Hercegovine šumom je oko 53%, tako da bi drvna industrija mogla biti okosnica razvoja privrede. Ovaj potencijal za sada nije dovoljno iskorišten. Drvoprerađivači čekaju donošenje zakona o šumama Federacije Bosne i Hercegovine više od 9 godina. Općina Živinice je nakon Kalesije druga po proizvodnji mlijeka u Tuzlanskom kantonu. Godišnje se ovdje proizvede više od 5 miliona litara mlijeka. Ovaj sektor je dobro umrežen, za otkup se brine 6 otkupljivača, a svi standardi su zadovoljeni. U naselju Bašegovci u općini Živinice nalazi se jedna od najvećih farmi muznih grla na ovom općinskom području. Vlasnik je Muhamed Hrvić. Mlijeko proizvodi već 18 godina. Proizvodnju je započeo sa 24 muzna grla, da bi danas na vezu imao 64. Muhamed ima ambiciozne planove, gradi novu štalu većih kapaciteta, pa će uskoro biti vodeći proizvođač mlijeka u općini Živinice. Radim ovu novu štalu gdje je planirano 100 vezova, 100 grla, i gdje ćemo, ako Bog da, kad se završi, da je napunimo. Što tiče posla u formi, kako kome, meni nije teško. Posla imao i bit će ga uvijek, ko hoće on će raditi, ko neće on ne mora. Što tiče posla oko farme, ustajanje danas se normalno, 5 sati pa opet do 5 ujutru. Dnevna proizvodnja mlijeka na farmi je oko 1350 litara, a sa proširenjem kapaciteta očekuje proizvodnju od oko 2500 litara dnevno. Smatra da bi posticaji mogli biti bolji, ali redovniji, uzmeli su u obzir činjenica koliko je zahtjevna proizvodnja mlijeka. Da neko dođe na ovu moju farmu, ne na moju, na bilo koju drugu od njih, samo da vidi od kad se radi, šta se radi, rekli bi da ono što daju nije baš dovoljno, trebalo bi još više. Koliko se radi, šta se radi, da se dobije ta litra mlijeka. A to bi još uputio i apel i zavolio da makar malo redovno isplaćuju, već nam dugo stoje, ne plaćaju redovno. A sad nama treba sad para u sjetu, u ovu zimu sme ne treba, šta će nam neka prođe vrijeme. Hranu za farmu proizvodi sam. Završili su, kaže, sjetvu kukuruza, a uskoro će početi kosidba, pa se nada dobroj i rodnoj godini. U općini Živinice stočarska proizvodnja, odnosno proizvodnja mlijeka, je najdominantnija.
području općine Živinice imamo negdje preko 2300 muznih grla koji su liniju otkupa mlijeka, gdje se proizvede godišnje negdje preko 5,5 miliona litara mlijeka. I ono što je još jako bitno, da smo drugi na nivou kantona, Tuzlanskog kantona, po proizvodnji mlijeka odmah posle Kalesije. Ovaj sektor je dobro umrežen, kaže naš sagovornik. Za otkup se brine 6 otkupljivača, a svi standardi su zadovoljeni. U nastavku dnevnika, od naredne školske godine nova zanimanja za srednjoškolce u Tuzlanskom kantonu. Gimnazija informacionih tehnologija i stomatološki tehničar. Behrambegova medresa u Tuzli gradi paviljon za smještaj učenica. Vrijeme sutra, prije podne sunčano, poslije podne oblačno uz lokalni pljuskovi i grmljavinu. Vlada Tuzlanskog kantona nedavno je dala saglasnost na plan upisa učenika u prvi razred srednjih škola Tuzlanskog kantona za školsku 2018-2019. godinu. Prema ovom planu predviđeno je osnivanje gimnazije informacionih tehnologija pri nekoliko gimnazija u Tuzlanskom kantonu, kao i novog smjera u medicinskoj školi u Tuzli, stomatološka sestra, tehničar. Plan upisa učenika za školsku 2018-2019. godinu predviđen je upis 5962 učenika, i to u 7 tipova gimnazija, 40 stručnih zvanja, 39 zanimanja, 4 umjetnička zvanja, 2 vjerska zvanja i 2 pomoćna zanimanja u specijalnim školama. Planirani broj učenika za upis u medicinska stručna zvanja je 550, što je oko 20% od ukupno planiranog broja učenika u tehničkim školama. Novina u odnosu na prošlu godinu je osnivanje nove gimnazije, odnosno gimnazije za informacione tehnologije. Međutim, ovdje imamo jedan mali problem, što smo mi zakonom naveli sve gimnazije koje se mogu obrazovati, a planirane su izmjene i dopune zakona. Zakon je prošao u nacrtu, treba još i prijedlog zakona da se nađe na skupštini, tako da mislimo da će prijedlog zakona biti do okončanja konkursne procedure i moći će se učenici upisati i u gimnaziju informacionih tehnologija. Novi smjer je planiran u gimnaziju Živinicama, kao i u gimnaziji Meša Selimović Tuzla. Već 2 godine radimo na otvaranju tog smjera, rukovođeni prije svega sa nekoliko faktora. Dakle, prije svega tržištem koje nameće potrebu informacionih tehnologija. Dakle, to je jedan resurs koji se enormno razvija i kod nas i u svijetu, i mi nastojimo da budemo dio tih promjena. Dakle, zaista želimo da gimnazija bude mjesto u kome, koja će pratiti savremene tokove i biti na neki način prilagođavati se stvarima koje dolaze. S obzirom na potrebe tržišta rada, novo zanimanje će sigurno izazvati veliko interesovanje kod budućih srednjoškolaca. Savremena sociologija od ponekad ovo društvo naziva informatičkim društvom. I to je društvo kojim je informacija u stvari krucijalna. Dakle, manipulacija informacija, dakle, prohodnost informacija i tako dalje je u stvari ono na čemu počiva savremeno globalno društvo. Mi ne možemo biti dio tog društva ako ne budemo obrazovali i u tom segmentu naše učenike. Inače, kako nam je saopćeno u Ministarstvu za obrazovanje i nauku Tuzlanskog kantona, konkurs za upis u prve razrede biće objavljen u dnevnim novinama i na web stranici vlade Tuzlanskog kantona 6. juna ove godine. A Behrambegova medresa u Tuzli počela je graditi novi paviljon za smještaj učenica. Koncept internatske nastave zahtjeva stalni boravak svih učenika tokom radne sedmice u kompleksu medresi, ali zbog velikog interesovanja za ovu školu s godinama ovaj prostor je postao premali. Radovi traju, a za završetak nedostaje novca. Novi paviljon Behrambegova medresa gradi na vlastitoj zemlji uz već postojeći kompleks, kako bi rasteretili sadašnji smještaj u kojemu u jednoj prostoriji spava po 10 do 15 učenica. Riješit ćemo tu možda po najveću slabost ovog kompleksa Behrambegove medrese i na taj način ćemo izjednačiti uvjete u kojima borave učenici i učenice, jer do sada su nekim slučajem tako je u konfiguraciji ovog terena i ovih prostora ovdje i ovih zgrada učenici bili u povoljnijem položaju.
Do kraja ljeta trebali bi biti završeni grubi radovi, a cijena izgradnje zajedno sa unutarnjim uređenjem bit će oko 1,5 milijuna konvertibilnih maraka. Islamska zajednica i muftijstvo Tuzlansko obezbijedili su dio novca, a ova škola se nada i pomoći privrednika i džematlija koji su i ranije pomagali njen rad. Da bismo zadržali ovaj kapacitet, dakle nekih 250, 260, 265 učenica, mi smo jednostavno morali ići u ovaj projekat, jer obzirom da učenice ovdje i borave tokom 24 sata, nije to više dovoljno za normalno odvijanje života i za sve ono što oni imaju potrebu raditi, dakle od učenja, pripremanja za nastavu, ne samo spavanja, dakle u tim svojim prostorijama, i objekat će podrazumijevati ne samo spavonice nego i propratne sadržaje, dakle dnevne boravke, sve ono što učenicima treba u skladu, dakle u suglasju sa ovim vremenom u kojem mi živimo. Svake godine raste interes za upis u ovu medresu, kaže njen direktor, a da bi održali status najbolje rangirane srednje škole po kvalitetu u Tuzlanskom kantonu, ovaj je projekat bio neizbježan. Tuzlanka Amina Paščanović donijela je u ovaj grad srebrnu medalju sa takmičenja srednjoškolaca iz cijelog svijeta, koje je održano u Bugarskoj. Da otputuje u Bukurešt, pomogli smo i mi iz televizije Tuzlanskog kantona, vjerujući u potencijal koji naši mladi i talentovani ljudi imaju. Medalju je dobila za film koji promoviše prava osoba sa invaliditetom. Film sa kojim je Amina Paščanović bila drugoplasirana na nivou Bosne i Hercegovine među učenicima međunarodnih škola dobio je srebro na takmičenju Infomatrix u Bugarskoj, na kojemu su se u znanju školski timovi nadmetali sa više od 300 projekata. Na takmičenju su takmičile 43 zemlje svijeta, ali ima više odsjeka za takmičenje, kao na primjer moj odsjek je bio kratki film, ali druga djeca se takmičila također i u programingu, kontroli hardvera, onda kompjuterskoj umjetnosti i tako dalje. Također i u dronu su se takmičili. Nagrađeni film pokazuje sve teškoće s kojima se suočavaju osobe sa invaliditetom. Iako je glavni lik u filmu momak, Amina je na neki način ispričala kroz film i svoju životnu priču. Umalo je izostala sa takmičenja, ali zahvaljujući apelu koji je objavila televizija Tuzlanskog kantona, neposredno pred put uspjela je skupiti novac. Putem interneta pronašla je donatora i odnijela film pred međunarodni žiri. Prezadovoljna sam. Upoznala sam mnogo djece iz različitih dijelova svijeta, što mi je jako fenomenalno za takmičenje i što mi je drago uz sve to što sam osvojila srebrnu medalju. Tako da sam jako sretna. Amina je u međuvremenu maturirala i odlučila da studira tržišne komunikacije, a istovremeno će raditi nove filmove. Ovaj dvostruko nagrađeni putuje dalje na takmičenje koje se organizira u Dubrovniku. Tehnička ispravnost vozila od velikog je značaja za bezbjednost saobraćaja. Utoliko je značajniji tehnički pregled vozila. U stanicama tehničkog pregleda vozila radi bar jedno ovlašteno stručno lice, čiji rad je, kao i rad ovakvih stanica, pod lupom rada saobraćajnih inspektora. I pored toga potkradaju se greške kojima je, prema riječima saobraćajnih stručnjaka, moguće doskočiti tako što ta lica ne bi trebala biti radno angažovana kod privatnika. U Bosni i Hercegovini registrovano je 200 stanica tehničkog pregleda vozila, potpuno opremljenih i dovoljnih kapaciteta za kontrolu tehničke ispravnosti vozila, koja je značajan faktor bezbjednosti saobraćaja. U odnosu na ranije sve podignuto na dosta viši nivo, smatra dr. Zlatko Kovačević iz Tuzle, stručnjak u oblasti saobraćaja. Što se tiče same tehničke ispravnosti, jako je važno da su posebno bitne neke stvari u stanju tehničke ispravnosti, kao što su tehnička ispravnost vitalnih dijelova i uređaja na motornom vozilu, znači ne samo izgled, nego i funkcija, kao što je upravljački mehanizam, kao što je kočarni mehanizam, kao što su mehanizmi za osvjetljenje i tako dalje. Sve te i druge elemente kontroliše po obimu i strukturi zakonom propisano ovakva stanica tehničkog pregleda, a takve stanice vode isključivo ovlaštena lica koje su najmanje visoke stručne spreme, to su lica sa završenim ili mašinskim ili saobraćajnim fakultetom. Takvo lice je ovlašteno, certificirano i
ovlašteno i odgovorno za ono što potpiše da je vozilo ispravno. Zakon propisuje način kontrole rada stanica tehničkog pregleda vozila, zato su zaduženi saobraćajni inspektori, mada u svrhu sprječavanja eventualnih mahinacija postoje predložena i druga rješenja. A ono što bih ja kao čovjek, kao građanin i kao vozač mogao da istaknem, imamo problema sa vozilima, imamo problema sa tehničkim ispravnošću vozila, a možda i prije svega zbog toga što su uglavnom vlasnici takvih stanica tehničkog pregleda razne osiguravajuće kuće, uglavnom privatnog vlasništva, koje možda nekad imaju i druge interese, ne samo stanje bezbijednosti u saobraćaju, ne samo tehničku ispravnost vozila, zbog čega bi se moglo u daljem postupku raditi na unapređivanju regulative, ko može da vrši kontrolu, ko vrši nadzor takvih lica koji radi na kontroli. I druga stvar, da li bi možda voditelji tehničkih pregleda trebali da budu profesionalna lica u državnoj službi, a ne lica zaposlena kod privatnika. Zakonom je za sad između ostalog propisano obavezno dokumentovanje prilaska vozila tehničkoj kontroli, od fotodokumentacije do zapisa o tehničkoj ispravnosti vozila izdatog nakon kontrole. Toliko o dnevniku. Hvala za pažnju i ugodno veče. Edin Višća je protiv Južne Koreje odigrao utakmicu karijere u reprezentativnom dresu. Zmajevi su tako, zahvaljujući njegovom hat-triku u prijateljskom meču, savladali Južnu Koreju. Nije se nakon njegove sjajne partije dugo čekalo na vijesti o novim ponudama koje pristižu na njegovu adresu u Bašekšehiru. Malo prije susreta Bosne i Hercegovine i Južne Koreje, turski mediji su prenijeli informaciju da je za Višćine usluge zainteresovan Bešiktaš. Međutim, turski Sports prenosi da je na adresu Bašekšehira stigla nova ponuda za Višću, i to od španskog Villareala, koji je uputio ponudu vrijednu 4 miliona eura, ali u Bašekšehiru smatraju da je to premalo da bi sjajnog Višću poslali na El Madrigal. Iza ovog nekadašnjeg fudbalera željezničara je još jedna sjajna sezona, pa je tako u dresu Bašekšehira odigrao 43 utakmice u svim takmičenjima, a postigao je 14 golova te upisao čak 17 asistencija. Francuski stručnjak Zinedine Zidane šokirao je fudbalsku javnost odlukom da napusti klupu Real Madrida. O tome gdje će Zidane nastaviti svoju trenersku karijeru sigurno će se špekulisati u narednom periodu, a pomalo nevjerovatne vijesti stižu iz Španije. Naime, Fudbal Espanja objavila je da Zidane ima već jednu ponudu na stolu koju će teško odbiti. Navodno, Zidane bi uskoro trebao postati selektor Katara, a ponuđeno mu je čak 50 miliona eura godišnje. Katar želi da se u dobrom izdanju predstavi na svjetskom prvenstvu za 4 godine, a vjeruje da je Zidane idealno rješenje za njih. Ukoliko sada već bivši trener Real Madrida odluči da prihvati ovu nevjerovatnu ponudu, onda bi za 4 godine na klupi Katara mogao zaraditi čak 200 miliona eura. Danas je u gimnaziji Ismet Mojezinović donirana odbojkaška oprema od strane USAID-a, a sve u cilju što bolje inkluzije romske djece u sve društvene tokove. Izuzetno sam zadovoljan i sretan što je došlo do realizacije sa USAID-om u ovakvom projektu. Ovo je akademiju, žensku odbojkašku akademiju Mikasa izdvojilo sad na vrh akademija za djecu, i mi ćemo ovim putem pozvati svu romsku djecu da nam se priključe, da treniraju. Uradili smo jedan projekat inkluzije romske djece u sportske tokove normalnih klubova i sportskih, i tako da smo danas dobili veliki odziv i gospodina Ljusića i romske djece da se pokušaju inkluzirati i da počnu trenirati od septembra za jednu pravu takmičarsku sezonu. Što se tiče Akademije Mikasa, ovo je jedan u nizu velikih projekata koje radimo ove godine. Sljedeći koji planiramo, koji će vjerojatno odjeknuti Tuzlom, to je da radimo jedan projekat za gojaznu djecu. Nešto po sistemu životna vaga, koji je sad urađen na svim ovim velikim televizijama. Uradili smo istraživanje, u Tuzli je 50% gojazne djece, tako da ćemo se posle ovog projekta inkluzije romske djece u
normalne sportske tokove, okrenut gojaz od djeci i pomoć djeci koja imaju problema sa pretilošću. USAID će u narednom periodu podržavati ovakve i slične projekte, a u proteklih 20 i nešto godina donirali su oko 1 milijardu i 400 miliona američkih dolara kroz razne projekte širom Bosne i Hercegovine. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u našoj zemlji prevladavalo sunčano vrijeme sa naoblakom u drugom dijelu dana praćenom lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Sutra u Hercegovini pretežno sunčano, u Bosni pretežno sunčano prije podne. U drugoj polovini dana se očekuje razvoj oblačnosti koji će usloviti lokalne pljuskove i grmljavinu u većem dijelu Bosne i sjeveru Hercegovine. Najniža jutarnja temperatura zraka je između 11 i 16, na jugu zemlje od 15 do 19. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 26 i 31 stepen Celzijusa. Grgaprom pravilom, lom od cijena. Cijene su sada niže od 10 do 50%. Kuhinje od Mediapana 650 maraka, kuhinje mini 250 maraka, kuhinja na ugao 840 maraka, cipelari 80 maraka, spavaće sobe već od 600 maraka, a ujedno objavljujemo totalnu rasprodaju zavjesa i jastučnica sve za marku i po, te još bezbroj proizvoda po izuzetno niskim cijenama. Bio prognozu vam donosi Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerzitet u Travniku. Biometeorološke prilike u nedjelju mogu imati nepovoljan utjecaj na osobe sa povišenim krvnim pritiskom i osjetljivim nervnim sistemom. Bolovi u kostima i zglobovima, glavobolja i neraspoloženje moguće su meteoropatske reakcije. Preporučuje se smanjenje aktivnosti kao i adekvatna zaštita od UV zračenja, naročito u najtoplijem dijelu dana. Ako želite u potpunosti priznate diplome kako u Bosni i Hercegovini, tako u svim zemljama Europske unije i Amerike, neka vaš izbor bude Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerziteta Travnik, koji od 2017. i 2018. godine organizuje dislociranu nastavu u Tuzlanskom kantonu. Mogućnost plaćanja troškova studiranja na rate. Zbog nestabilne vremenske situacije i povremenih padavina savjetujemo oprezniju vožnju prilagođenu trenutnim uvjetima i stanju na putevima. Na magistralnom putu M18 Sarajevo-Foča zbog većeg odrona kod mjesta Sjeračke stijene saobraća se jednom trakom. Na graničnim prijelazima se ne čeka duže od 30 minuta.